Iako je veći deo starog kontinenta pod uticajem ciklona, iznad Srbije se formira polje povišenog vazdušnog pritiska, pa će tokom dana u našoj zemlji biti pretežno sunčano. Ipak, uz lokalni razvoj oblačnosti, ponegde su mogući pljuskovi sa grmljavinom ili slaba kratkotrajna kiša. Očekuje se priliv nešto toplijeg vazduha, pa će temperatura danas biti iznad prosječnih vrednosti za ovo doba godine. Već sutra malo niža temperatura. 14. maja u Srbiji po kotlinama mestimično sa maglom. Tokom dana pretežno sunčano, uz dnevni razvoj oblačnosti mestimično sa kratkotrajnom kišom ili pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren zapadni i severozapadni. Najviša dnevna temperatura od 23 stepena do 27 stepeni.